Ništa o čemu je pričano i dogovarano na sastancima poljoprivrednika i vlade Srbije nije uneto u izmene i dopune Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju za 2024. godinu, kažu u inicijativi za opstanak poljoprivrednika Srbije, te su doneli odluku da izađu na proteste 13. novembra. Podsjetimo, 7 udruženja poljoprivrednika Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije, Naše mleko, Udruženje poljoprivrednih proizvođača Subotice, Spas i opstanak stočara Zapadne Srbije, Savez udruženja poljoprivrednika Banata, proizvođači mleka Šumadije i Pomoravlja i Udruženje poljoprivrednika Aradac, koji su ju ranije pregovarali sa Ministarstvom poljoprivrede, uputili su i nekoliko dana ranije Ministarstvu poljoprivrede dopisu kojem se ograđuju od obrazloženja o izmenama i dopunama Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju za 2024. godinu. Ove godine iz primene se povlači 109 preparata za zaštitu bilja, fungicida i insekticida, čija dozvola za primjenu ističe najkasnije 9. novembra, kažu iz Evropske unije, odnosno komisije koja se bavi ovom temom. Svim proizvođačima zato savjetujemo da prate portal Prognozno izveštajne službe, jer oni prate sve te izveštaje i izmene, a u odeljku preporuke mogu naći proizvode koji ne smeju više da se koriste. Berzanski ugovori za kukuru zaključeni su u cenovnom rasponu od 15,70 do 16,5 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ponder cena iznosila je 16 dinara za kilogram. Berzanski ugovor za kukuruz sa preuzimanjem u januaru naredne godine zaključen je po ceni od 17 dinara po kilogramu bez PDV-a. Pšenicom se trgovalo u cenovnom opsegu od 19 do 19,50 dinara po kilogramu, dok je ponder cena iznosila 19,45. Tržište soje je bilo prilično mirno, pa je ona nuđena po ceni od 49 do 50 dinara po kilogramu bez PDV-a, dok je ponder cena iznosila 49,44 dinara. Od ostalih roba trgovalo se veštačkim đubrivom urea u pakovanju od 25/1 po ceni od 51,13 dinara po kilogramu bez PDV-a. Alternativni izveštaj o položaju mladih iz ruralnih sredina koje je objavila organizacija Mladi poljoprivrednici Srbije jasno potvrđuje zašto mladi napuštaju sela i šta je sve neophodno da bi ostali da žive u njemu, a to su infrastruktura, putevi, voda, kanalizacija, kvalitetno obrazovanje, uslovi za stanovanje i roditeljstvo, pokrivenost internetom i zapošljavanje. U toku su prijave za radionicu razvoja proizvoda u oblasti ishrane. Ovaj događaj je otvoren za entuzijaste i početnike u agrofood sektoru, kao i sve one koji žele da bolje razumeju poljoprivredno-prehrambeni sistem u Srbiji i procene potencijal za razvoj konkurentnih poslovnih ideja. Događaj će biti održan 23. novembra sa početkom u 13 časova online putem Zoom platforme.